29. jula jednoglasno odlukom većine članova skupštine Raskoš ne smije, kako to navodi Jovanović. U svetlosti navedenog. Prikazivanjem ovog videa u kojem se analizira i demantuje izjava Miroslava Jovanovića data radio televiziji Stara Pazova u vezi dešavanja na Skupštini opštine udruženja preduzetnika, održana je konferencija za novinare članova opštinskog odbora izborne Skupštine opštine udruženja preduzetnika u zali Zanatskog doma u Staroj Pazovi. Osporeno je pre svega pravo Miroslava Jovanovića da učestvuje u radu Skupštine preduzetnika budući da obavlja dužnost direktora javnog preduzeća. Izneto je i niz zamerki na dosadašnje funkcionisanje udruženja kao i na upravljanje zgradom Zanatskog doma. Osnovni demant je u tome da postavljamo pitanje po kom osnovu je uopšte dao on izjavu, zato što on vrlo brzo posle njegovog izbora u izvršni odbor opštinskog udruženja preduzetnika je imenovan za direktora javnog preduzeća i njegova privatna firma više ne funkcioniše, automatski po automatizmu je prestao da bude član udruženja. Prisutni predstavnici udruženja preduzetnika bili su Vasilije Jovanović, Dragan Boćanin, Rizah Čaušević i Miroslav Malečić. I oni su danas na konferenciji za štampu najavili izbornu skupštinu opšteg udruženja Zanatlija.